AMD je sredinom juna objavio značajne planove za proširenje svojih istraživačko-razvojnih kapaciteta u Srbiji. Kompanija je najavila otvaranje novog centra za inženjerski dizajn do kraja godine. Ovaj centar će biti osnovan kroz strateški sporazum sa Hightechom, globalnom kompanijom za tehnološke usluge, i fokusirat će se na razvoj softverskih rešenja u oblastima veštačke inteligencije i računarstva visokih performansi. Andrej Zdravković, stari potpredsednik i glavni softverski direktor u AMD-u, izjavio je da je Srbija odabrana zbog izuzetnih inženjerskih talenata i jakih akademskih programa. On je naglasio da je saradnja sa Hightechom ključna za okupljanje visokokvalifikovanih timova koji će raditi na razvoju AI grafike i osnovnih softverskih tehnologija. Proširenje AMD-ovog prisustva u Evropi poslednjih godina uključuje centre u Irskoj, Rumuniji i Ujedinjenom Kraljevstvu. Novi centar u Srbiji će dodatno osnažiti njihovu poziciju sa fokusom na AI okvire i mogućnosti mašinskog učenja. Saradnja između AMD-a i Hightecha predstavlja korak napred za tehnološki sektor u Srbiji, obećavajući nove mogućnosti za lokalne talente i dodatno pozicionirajući Srbiju kao važnog igrača na globalnoj tehnološkoj sceni.